Od 2. do 8. septembra ove godine Studentski sportski savez Crne Gore je organizovao 9. evropsko prvenstvo u tenisu. Domaćin je bio grad Bar, a svi takmičari, njih 114 sa 24 univerziteta iz 14 zemalja, bili su smješteni u hotelu Sidro. Tehničku podršku u organizaciji ovog prestižnog takmičenja Studentskom sportskom savezu Crne Gore pružila je opština Bar, Teniski savez Crne Gore i najkonkretnije Teniski klub Bar, na čijim terenima su svi mečevi i odigrani. Prije početka takmičenja u hotelu Sidro održana je konferencija za medije na kojoj su se ispred domaćina javnosti obratili Boris Mijović, sekretar sekretarijata za opšte i građevinske poslove opštine Bar, Boris Sekulić, predsjednik Univerzitetskog sportskog saveza Crne Gore, Česlavas Gabralijauskas, član glavnog odbora Evropske univerzitetske sportske asocijacije, te Ana Tomašević, reprezentativka Crne Gore. Studentski sportski savez je još prije 2 godine zajedno sa Teniskim klubom Bar, a sve pod patronažnim pokroviteljstvom opštine Bar, pokrenuo inicijativu za dobijanje 9. univerzitetskog prvenstva Evrope u tenisu. Uz podršku Teniskog kluba i opštine Bar uspjeli smo da dobijemo organizaciju ovog veoma značajnog šampionata i da zaista skrenemo pažnju na Crnu Goru kao tenisku zemlju, ali u isto vrijeme i da u Crnoj Gori nastavimo s popularizacijom tenisa kao studentskog sporta. Ono što želim da kažem da smo protekle 2 godine zaista vrijedno radili na promociji šampionata, na skoro svim studentskim sportskim takmičenjima koje su se održavalo protekle 2 godine uspjeli smo da napravimo promociju ovog šampionata i rezultati toga se vide danas. First of all, I was to say thank to invite me to this European University Tennis Championship. I was in many championships in Europe. Last year I was in EUS Games in Cordoba. I want to say what is preparing to EUS Tennis Championship 2013 is very well. Everything is okay. It's coming 14 countries, 23 universities, about 110 participants. That is nice. I see that is a team organizing committee is very good. Preparing is fantastic. It's very super. I think that this opening ceremony will be nice. And end of this week we now a new European University Championship. Sigurno da ćemo biti dobri domaćini mi uz podršku Univerzitetskog sportskog saveza i na neki način želim da kažem da je ovo na neki način i zaokruživanje našeg grada i njegovo pozicioniranje kao sposobnog organizatora sportskih takmičenja, osim u dvoranskim i u vandvoranskim sportovima. Sa teniskim centrom dobili smo jedan kompletan prostor za održavanje svih sportskih takmičenja iz svih oblasti. Moje očekivanja su, s obzirom da na turniru učestvujemo Danica Krstajić i ja, nadam se i da smo cijeli život u ovom sportu, nadam se da ćemo proći grupu, a pored toga vjerovatno četvrtfinale. Mislim da je to realno, a sve preko toga je još bolji uspjeh. Upoznavanje sa pravilima i žrijebanje obavljeno je na tehničkom sastanku kojem su prisustvovali svi takmičari. Tehničku organizaciju vodio je Daniel Studer iz Švajcarske, a formirano je posebno tijelo, tehnička komisija koja je nadgledala ispravnost takmičenja. Glavna uloga u tom dijelu povjerena je Marku Begoviću. U alfa i omega ovog tehničkog dijela na Evropskom univerzitetskom teniskom prvenstvu je Marko Begović. Marko, imaš dosta iskustva iza sebe i kako bi rangirao ovo takmičenje? Pa ovo je prvi put da se održava kod nas takmičenje ovog formata. Pored FED kupa koji je organizovan ove godine i turnira u teniskom klubu VAS profesionalno za žene, ovo je turnir sa najvišim rangom trenutno organizovan u Crnoj Gori. Nije ni malo bilo lako tehnički dovesti ovo sve u red i staviti na noge da funkcioniše. 110 takmičara je sa 24 univerziteta iz 13 zemalja. Pa ovo je, primijenili smo standardan ITF sistem organizacije takmičenja, tako da timski, ne individualni, ponavljam, tako da i nije bio toliki problem s obzirom da smo imali veliku podršku kako od lokalnog kluba, teniskog kluba Bar, tako i od Studentskog sportskog saveza Univerziteta Crne Gore.
Recite mi kvalitet takmičara koji učestvuju na ovom prvenstvu. Pa kvalitet takmičenja iz godine u godinu moram da kažem da je sve jači i jači, sve više igrača se interesuje da nastupa na ovim turnirima, sve više igrača studira jer karijera u individualnom bavljenju i profesionalnom bavljenju na tenisu nije baš tako sigurna i onda se okreću u univerzitetu. Tako da je turnir izuzetno jak, imamo nekoliko ATP igrača i nekoliko igračica sa VTA poenima. Imate i posebno tijelo koje prati svu ovu tehničku situaciju na terenima? Pa pravila krovne evropske organizacije koja se bavi univerzitetskim sportom nalaže da svaki turnir ima tehnički komitet koji će se baviti na ad hoc bazi, na regularnoj bazi problemima ako naiđu tokom takmičenja, ali samom organizacijom žreba i pravilnika takmičenja. Let's do that thing again. Do the cha-cha-cha. Noć uoči starta turnira uz koreografije Kulturno-umjetničkog društva Rumije i plesnog studija Kabanera organizator je pripremio gala ceremoniju svečanog otvaranja koje su prisustvovali i direktor uprave za sport Crne Gore Igor Vušurović te gradonačelnik Bara Žarko Pavićević koji je turnir proglasio otvorenim. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas u ime opštine Bar pozdravim, a vama, dragi sportisti, da poželim dobrodošlicu, ugodan boravak i dobre rezultate. Mi u Baru smo počastvovani što smo domaćini ovako jednog značajnog međunarodnog takmičenja i zato veliku zahvalnost dugujem organizatorima koji su imali poverenje da Bar može ovo da organizuje na visokom nivou. Vama, dragi sportisti, preporučujem da malo obiđete naš grad, da se upoznate sa prirodnim i kulturnim ljepotama, da steknete neka nova prijateljstva i da nam ponovo dođete. Bićemo jako radosni sa željom da prvenstvo protekne u fair i sportskom nadmetanju. Proglašavam 9. univerzitetsko prvenstvo Evrope u tenisu otvorenim. Srećno! 3. septembra takmičenje je moglo da počne. Nakon 4 dana velikih borbi u eliminacijama i nokaut fazi stiglo se do same završnice u obje konkurencije. Sa posebnom pažnjom pratili smo nastup naših teniserki koje su u polufinalu ipak poražene od univerziteta Dauphin iz Pariza rezultatom 2:1. Danici Krstajić i Ani Tomašević posljednjeg dana ostala je borba za bronzanu medalju. Rival je bio tim Njemačkog univerziteta iz Regensburga, koji je u drugom polufinalu poražen od Moskovskog univerziteta za ekonomiju, statistiku i informatiku. Mnogo je bilo uzbuđenja u meču za 3. mjesto. Ana Tomašević je zbog povrede predala meč Melani, dok je Danica Krstajić pobjedila Kristinu Zentai sa 6:3 i 6:0 po setovima. Osvajača bronzane medalje na ženskom turniru odlučivao je dubl. Posle velike borbe u 3 seta, od kojih su svi završeni rezultatom 6:3, a 2 u korist naših djevojaka, ženski tim Univerziteta Crne Gore uspio je da osvoji bronzanu medalju. 3. mjesto, prilično velik uspjeh na ovom turniru. Prije početka očekivalo se četvrtfinale. Očekivalo se četvrtfinale i juče smo za malo propustili šansu da uđemo u finale, međutim eto danas smo opravdali to 3. mjesto i drago mi je zbog toga, jako sam srećna što smo uzeli medalju. Generalno, kakva je tvoja ocjena ovog turnira? Pa mogu reći, na zavidnom nivou je turnir i što se tiče Ruskinja koje su osvojile, one su profesionalne igračice, tako da i da smo u finale ušli, ne znam koliko bismo šanse imali, međutim nema veze, evo, tu je bronza. Njemice su bile jak protivnik u borbi za 3. mjesto. Pa jesu, Ana je malo nogu povrijedila, predala je prvi meč, međutim ja sam dobila njihovu prvu igračicu i u dublu smo danas jako dobro odigrali i dobili u 3. setu 6:3.
Kada su rezultati u pitanju obje konkurencije, Moskovski univerzitet za ekonomiju, statistiku i informatiku nije imao premica. U finalu kod žena ruski sastav bio je ubjedljiv protiv francuskog tima sa univerziteta Dauphin, ne dozvolivši rivalkama ni jedan set u sva 3 meča. University of Moscow, gold medal, Messi. I kod muškaraca dominirao je Moskovski univerzitet koji je najteži meč na turniru imao u polufinalu kada je sa 2:1 savladao tim Aydin univerziteta iz Istanbula. U finalu sastav Parijskog univerziteta Joseph Fournier nije imao mnogo šansi protiv raspoloženih Rusa. U borbi za 3. mjesto univerzitet Stirling bio je bolji od umorne ekipe sa Aydin univerziteta iz Istanbula, pa je Britancima pripala bronzana medalja. Nakon finalnih mečeva u obje konkurencije, takmičenje je završeno svečanom ceremonijom zatvaranja. Dear friends, tonight we congratulate winners, but I think we win all, win European University sport. I want to say many thanks to organizers, to Montenegro Student Sport Federation, to the municipality of City of Bar, and tonight say we goodbye Bar. See you 2014 in next EUSA Games in Rotterdam. Domaćin na kraju nije krio impresije. Mogu reći da nas je zaista ovog posljednjeg dana najviše obradovala ta medalja u ženskoj konkurenciji, 3. mjesto. Mogu reći da je to ovako kao šlag na jednoj torti koju smo svi zajedno pekli već nekoliko godina. Smatram da smo zaista u protekle 2 godine uradili puno da omogućimo ovaj šampionat proteklo u najboljem mogućem redu. Posebno intenzivne pripreme su bile u proteklih 2 nedelje, ali sve je to potpuno normalno. Uglavnom ono što želim da istaknem da smo ovog puta bili dobri domaćini, da smo svim našim gostima omogućili optimalne uslove za takmičenje, za trening i da na kraju smo srećni i ponosni što smo organizovali Univerzitetsko prvenstvo Evrope u tenisu. Iskreno se nadam da je ovo jedna dobra uvertira za sljedeću godinu kada smo domaćini Univerzitetskog prvenstva svijeta u karateu gdje ćemo gostiti sigurno 60 zemalja sa nekih 700-800 učesnika. Tako da Studentski sportski savez nastavlja da radi na tom međunarodnom planu veoma kvalitetno i siguran sam da ćemo iz godine u godinu biti samo bolji. Domaćin narednog studentskog prvenstva Evrope u tenisu biće holandski grad Rotterdam.